Svoj dan mediji u Crnoj Gori i ove godine dočekali su u nezavidnom položaju. Iz sindikata ukazuju na status zaposlenih. Lista problema je podugačka. Status zaposlenih u medijima je loš, zavisi naravno od medija do medija. Većina kolega, odnosno veliki broj kolega, nema stalna zaposlenja, nije plaćen adekvatno, ugovori su vrlo sporni, nismo plaćeni za prekovremeni rad, nismo plaćeni za rad tokom vikenda, nemamo adekvatne godišnje odmore, nemamo uslove rada. Uz ekonomske neslobode mediji se suočavaju i sa različitim pritiscima. Dan slobode medija u Crnoj Gori dočekujemo sa brojnim rasvjetljenim napadima na novinare i histeričnom atmosferom linča koju najviši predstavnici državne vlasti stvaraju u odnosu na nezavisne medije. Položaj medijskih poslenika i samih medija je vrlo problematičan upravo zato što se vidi da ne postoji dovoljna količina političke volje da se obezbijedi normalan ambijent za rad nezavisnih i drugih medija. U odnosu na period prije 5 godina mislim da je situacija gora. I kažem, jedan od osnovnih razloga jeste ti ekonomski problemi sa kojima se mediji suočavaju. Mi u Crnoj Gori imamo 5 ili 4,5 dnevnih novina, imamo pregrš televizijskih stanica na tržištu 600.000 stanovnika koje je teško sve ukupno, znači sa novinama i sa televizijskim stanicama nekih 10 miliona eura. To je dovoljno za 3 kvalitetna medija, a ne za 23 koliko ih imamo. U sindikatu problem vide i unutar samih medija. Najveći problem od svega toga je što su novinari i zaposleni u medijima nesolidarni. Mi smo pokušali kroz sindikat medija nešto tu da promenimo, ali i dalje su ljudi dosta inertni. Ovakve međusobne odnose različito doživljavaju u medijskoj zajednici. Očita podijeljenost medija na nezavisne medije i one koje su pod vladinim skutom proizvodi da imamo situaciju, da kažem, neformalnog medijskog rata i pritisaka na sve oni koji pokušavaju iole istraživački da pišu i djeluju. Počeli smo otvorenije da kritikujemo jedni druge, što mislim da je dobro, znači nikako loše. Nekima kritike padaju teško, nekima lako, ali ta otvorena kritika je počela i počeli smo da između sebe da kažem, upiremo prstom jedni u druge u pozitivnom smislu. To je ono što je samoregulacija. Ona je mnogo bolja i mnogo aktivnija nego što je bila prije 4-5 godina. U sindikatu ističu da zaposlene u crnogorskim medijima u mnogome opredjeljuje upravo to u kom mediju rade. I dalje vode računa o tome da li rade u državnim medijima, nezavisnim medijima, mnogo više nego od toga kakav je njihov položaj, status, od čega žive i koliko profesionalno rade svoj posao. Da bi svoj posao radili na najbolji mogući način, novinari kažu da u Crnoj Gori više treba raditi na stvaranju kvalitetnog novinarskog kadra. A dok se situacija generalno ne popravi, valjalo bi poslušati savjet američke ambasadorke Sue K. Brown, koja u čestitki navodi da su novinari odgovorni da obavljaju posao nepristrasno, poštujući ljudska prava onih o kojima izvještavaju, a bilo kakvo nasilje nad njima ili zastrašivanje je neprihvatljivo.